sastanak hiruške sekcije Srpskog lekarskog društva održan danas u Čačku. Na simpozijumu razmenjena najnovija iskustva i znanja iz oblasti hirurgije. U Čačku je održana prva od ukupno 30 planiranih debata na temu izazovi javnih nabavki na lokalnom nivou. Put od Sjeverina do Strmca u opštini Priboj radi se etapno, a trenutno se asfaltira deonica od 6 km. U organizaciji Saveta roditelja grada Užicu održana tribina Mentalno zdravlje u funkciji unapređenja obrazovanja. Košarkaši Slobode će u 27. kolu Košarkaške lige Srbije u subotu od 19 časova gostovati u Valjevu ekipi Metalca. U 21. kolu Prve lige Srbije odbojkašica Užičkog jedinstva na svom terenu dočekuje ekipu Crno-Bele 011. U Srbiji sutra pretežno sunčano i još toplije sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 29 stepeni.